Dobar dan, poštovani gledaoci. Moje ime je Zorica Jorgić iz Dnevnika izdvajamo. Delegacija Srbije danas u Banja Luci. Savjeti ministara BiH o zaštitnim mjerama na uvoz poljoprivrednih proizvoda. Danas 76 godina od proboja posljednje grupe logoraša iz logora Jasenovac. U Vašingtonu počinje dvodnevni samit o klimi. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić stigao je u Banja Luku gdje se sastao sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom i predsjednikom Republike Srpske Željkom Cvijanović. U delegaciji su, osim Vučića, premijer Ana Brnabić, predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić i ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin. Predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik ponovo je rekao da Republika Srpska neće voditi rat. Dodao je da Republika Srpska trpi velike uvrede te da nema plan da izađe iz Bosne i Hercegovine, ali je potez političara iz Sarajeva tjeraju. Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović nakon sastanka je izjavila da su razmijenili mišljenja s kolegama iz Srbije o političkoj situaciji u regionu, ali i o drugim stvarima kao što su projekti. Mi smo danas razgovarali o projektima koji smo već zacrtali kao strateški, svakako da ostaje na mapi aktivnosti visoko među prioritetima izgradnja autoputa Banja Luka-Beograd. Kao što znate, to smo već definisali i da postoji određeni aranžman na koji način će se realizovati taj zahtjevni projekat. Druga važna stvar je svakako naša opredjeljenost, a posebno evo Srbije, da se izgradi aerodrom u Trebinju, dakle i to su aktivnosti na kojima predano rade naša ministarstva, usaglašavaju određene stavove i prave određene planove ili preduzimaju određene korake, pripremne radnje za realizaciju tog projekta. Ono što nas posebno raduje jeste da ulazimo konačno i u tu fazu koja se odnosi na izgradnju velikog energetskog potencijala i projekta koji je više decenijski projekat, ali evo nije nikada ranije bio realizovan i došlo je to vrijeme da to upravo Republika Srbija i Republika Srpska realizuju. Situacija u Bosni i Hercegovini je politički gledano veoma loša. Situacija u kojoj Republika Srpska se zaklinje za proces mira i saradnje i razgovora ovdje na prostoru Bosne i Hercegovine nailazi na odgovor te vrste. Mi čujemo samo iz Sarajeva zahtjeve za eliminacijom Republike Srpske, eliminacijom naših prava i svakako problem im predstavlja opet i Srbija, zato što je Srbija konsolidovala svoj sistem, konsolidovala i ojačala svoju ekonomiju, izgradila svoju infrastrukturu i po onom principu jaka Srbija je njima problem, njihova percepcija o razvoju situacije je naravno za njih u njihovim percepcijama tragična i zato pokušavaju uvijek da iskoriste da nam nalijepe etikete koje zaista nisu pristojne. Republika Srpska neće voditi rat. Neće voditi rat ni za svoju samostalnost. Republika Srpska se hoće braniti, ne mora niko da ne misli da to znači da ćemo se prepustiti svakom. A nikada nećemo povući ni jedan ratni potez koji bi mogao ili bio usmjeren ka tome pitanju vezano za naš status. Ne. Te ne. Ja kažem ne. Niko od ovih ljudi ovdje nema ni jedan plan te vrste. Ali uporno nam stalno pripisuju tu vrstu priče. I govore nam kako smo ovakvi ili onakvi, svakako loši za njih, a hoće unutra da ostanemo i da živimo. Nema 3% Srba u Republici Srpskoj koji razumiju tu politiku. Bosna i Hercegovina u celini je za Srbiju treća izvozna destinacija, ukupno trgovinski partner broj 7, ispred su samo Nemačka, Italija, Rusija, Kina, Mađarska i Rumunija. Dakle, veoma važan partner za nas je Bosna i Hercegovina i verujem da trgovinska razmjena u 2021. može da bude značajno veća nego u 2020. jer mi kada smo dostigli sumu od 2 milijarde evra, imali smo koronu i pad od 11,1% u međusobnoj trgovinskoj razmjeni. Naravno, to se dogodilo manje više u odnosu sa svim zemljama, zato verujem da su 2021. i 2022. godina godina rasta, godine ubrzanog napretka obe zemlje i verujem da mnogo toga možemo zajednički da uradimo.
Što se tiče Saveta za saradnju Srbije i Srpske, ja naravno sam pažljivo saslušao sve što misle o političkoj situaciji u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, moje domaćine. A za nas je važno da pokušavamo, da čuvajući mir i stabilnost, da razvijamo naše ekonomije, da možemo ljudima da obezbedimo drugačiju i bolju budućnost, da ljudi koji žive i u Srpskoj i u Srbiji mogu da vide da će imati posla, da će njihova deca moći da opstanu na ognjištima, da će imati budućnost i da ne budu ophrvani onim brigama kojima smo bili ophrvani pre 30, 25 godina, već da dobro znamo da je mir naša budućnost i da je zajednički rad naša budućnost. Ministar spoljnih poslova Bosne i Hercegovine Bisera Turković uputila je instrukciju diplomatsko-konzularnim predstavništvima BiH nakon objavljenih informacija o postojanju takozvanog non-papera o prekrajanju granica. Kako je navela u instrukciji, potrebno je da vlasti i zvaničnike institucija u kojima su akreditovani upoznaju da svaka zlonamjerna ideja koja ciljano negira kontinuitet Bosne i Hercegovine u njenim međunarodno priznatim granicama ugrožava ogromni napredak postignut u posljednje dvije decenije uz snažnu međunarodnu pomoć. Diplomatsko-konzularna predstavništva, kako se navodi u instrukciji, moraju da iznose precizne, tačne i vjerodostojne informacije o Bosni i Hercegovini, njenim legitimnim institucijama i procesima. Reagovao je predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik. Poručuje, srpski predstavnici imaju svoje stavove i znaju kako da se radi u svim ambasadama širom svijeta. Na dnevnom redu današnje sjednice Savjeta ministara Bosne i Hercegovine je informacija o preduzetim mjerama u cilju aktiviranja zaštitnih klauzula sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju na uvoz određenih poljoprivrednih proizvoda iz zemalja Evropske unije. Prema predloženom dnevnom redu, ministri bi trebalo da razmatraju sporazum o finansiranju programa aktivnosti prekogranične saradnje Bosna i Hercegovina-Crna Gora za 2020. godinu. Ministri bi trebalo da se izjasne i o prijedlogu odluke o usvajanju strategije za borbu protiv korupcije od 2020. do 2024. godine, te akcionom planu za provođenje te strategije. Ministri bi trebalo da budu upoznati i o stanju u oblasti migracije u Bosni i Hercegovini za januar 2021. godine, te bi trebalo da se izjasne i o izvještaju o radu koordinacionog tijela za pitanja migracija za prošlu godinu. Predsjednik Srpskog narodnog vijeća Milorad Pupovac te predstavnici jevrejske i romske zajednice i organizacije antifašista u Hrvatskoj obilježavaju 76 godina od proboja logoraša iz ustaškog koncentracionog logora u Jasenovcu. Počast se odaje svim stradalim i preživjelim zarobljenicima. Godišnjicu obilježava i državni vrh Hrvatske. Premijer Andrej Plenković je izjavio da je nezavisna država Hrvatska jedan od najtragičnijih perioda hrvatske historije i poručio da je vlada jasno protiv korišćenja ustaških simbola. U kantonu Sarajevo potvrđeno je 82 novozaraženih koronavirusom, a preminulo je 6 osoba. U Republici Srpskoj je tokom posljednja 24 časa potvrđeno 355 novozaraženih koronavirusom, a prijavljen je 21 smrtni slučaj. U Bosni i Hercegovini tokom prethodnog dana potvrđeno je 1239 slučajeva zaraze koronavirusom, 963 u Federaciji BiH, 236 u Republici Srpskoj i 40 u Brčko distriktu. Od posljedica zaraze preminulo je 57 osoba, od kojih je 17 u Republici Srpskoj i 40 u Federaciji BiH. U Brčko distriktu registrovano je 40 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Ublažavanje epidemioloških mjera u kantonu Sarajevo. Prema najnovijoj odluci kantonalne vlade, dozvoljava se rad ugostiteljskim objektima do 20 časova uz prisustvo maksimalno 20 osoba u objektu. Dozvoljen je rad i kladionicama, fitness centrima, teretanama, spa centrima, javnim bazenima.
Odgojno-obrazovni proces za učenike razredne nastave od 1. do 4. 5. razreda, učenike 7. i 8. razreda predmetne nastave javnih i privatnih osnovnih škola i učenike paralelnih škola realizirat će se u prostorijama škole po kombinovanom modelu. Učenici ostalih razreda predmetne nastave nastavljaju pohađati nastavu online. Visokoškolskim ustanovama se preporučuje izvođenje nastave u online sistemu. Dozvoljena je realizacija nastavnog procesa, predavanja, vježbe i ispiti. U olimpijskoj dvorani Zetra, gdje je juče počela vakcinacija osiguranika koji imaju 75 i više godina, za danas je najavljena imunizacija 1500 do 2000 osiguranika. Osobama koje su nepokretne, odnosno ne mogu da dođu u Zetru, imunizacija će biti omogućena u kućnim uslovima i to Sinovac jednodoznim vakcinama, jer su pogodnije za skladištenje i transport. Do sada se prijavilo od 55 do 60 takvih osiguranika. U Prijedoru je nastavljena revakcinacija lica starijih od 65 godina koja je bila prekinuta 12. marta zbog narušavanja hladnog režima pri čuvanju vakcina u Domu zdravlja Prijedor. Građani koji su bili na rasporedu za revakcinaciju za 15. april treba da dođu da prime drugu dozu od 10.30 do 12.30 časova, a oni koji su bili na rasporedu za 16. april mogu da se revakcinišu od 12.30 do 14.30 časova, naveli su iz Doma zdravlja. Revakcinacija se obavlja u sportskoj dvorani Mladost u Prijedoru. Osobe koje dolaze na vakcinaciju obavezne su da sa sobom donesu ličnu kartu i karton vakcinacije koji su dobili nakon vakcinacije prvom dozom vakcine. Brojne zemlje svijeta su u borbi sa trećim talasom koronavirusa. Najteža situacija je u Indiji gdje su ponovo zabilježeni crni rekordi novozaraženih. Australija se odlučila na uvođenje restrikcija na letove iz zemalja koji su na crvenoj listi zbog broja zaraženih koronavirusom. A zbog neispunjavanja obaveza iz ugovora o dostavi vakcina, evropske zemlje razmatraju tužbu protiv kompanije AstraZeneca. Indija je u posljednja 24 sata zabilježila najveći broj oboljelih od COVID-19 u jednom danu ikada. 314.835 novozaraženih je najveći broj u svijetu zabilježen od početka pandemije. Vrhovni sud Indije kritikovao je vladu u New Delhiju zbog lošeg upravljanja pandemijom, a posebno zbog nedostatka kisika u bolnicama. Jučer je došlo do curenja kisika u bolnici u Maharaštri, što je dovelo do prekida dotoka kisika za 170 pacijenata koji su na liječenju u bolnici, a uslijed čega su preminula 22 pacijenta. Vlasti Australije će za 30% reducirati letove iz Indije, saopštio je australski premijer Scott Morrison. Odluka stupa na snagu do kraja sedmice, a razlog je povećan broj novooboljelih u Indiji. Premijer je pojasnio da će se odluka o obaveznom negativnom PCR testu primjenjivati na sve zemlje koje su označene kao visokorizična područja širenja koronavirusa. Australija je od početka pandemije nametnula jake epidemiološke mjere što je spriječilo širenje virusa. Australija je do sada zabilježila 29.500 zaraženih i 910 preminulih od posljedica koronavirusa. Evropska komisija sprema tužbu protiv kompanije AstraZeneca, navodi portal Politico, pozivajući se na diplomatske izvore u Briselu. Većina zemalja članica Evropske unije podržava tužbu jer kompanija nije ispunila obaveze prema Uniji i dostavila doze vakcina na koje se obavezala. AstraZeneca je izazvala ljutnju članica Unije nakon što ih je obavijestila da ne može isporučiti doze koje su precizirane ugovorima. Do kraja prvog kvartala AstraZeneca je isporučila 30 milijuna doza, a bilo je dogovorena isporuka 100 milijuna doza, što je direktno utjecalo na kampanju vakcinacije u Evropskoj uniji. Područja Sjedinjenih Američkih Država sa niskom stopom zaraze koronavirusom mogla bi postepeno ukidati epidemiološke mjere, ali stopa širenja virusa na nivou SAD-a i dalje je visoka, izjavio je direktor Nacionalnog instituta za zarazne bolesti Anthony Fauci. Sjedinjene Američke Države, koje imaju najveću stopu umrlih od koronavirusa, provode masovnu vakcinaciju stanovništva. Američki predsjednik Joe Biden je rekao da će do 4. jula njegova zemlja biti bliže normalnom životu, a Dan nezavisnosti mogao bi biti obilježen uz manja okupljanja. Ponudio je i poreske olakšice kompanijama koje dopuste vakcinaciju zaposlenika tokom radnog vremena.
Ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine Selmo Cikotić s pomoćnikom generalnog sekretara Međunarodne organizacije za migracije u Ženevi i ambasadorom Austrije u našoj zemlji posjetio je lokalitet Lipa kod Bihaća, gdje je u privremenom šatorskom naselju smješteno 900 migranata. Vidjeli su i kako napreduje izgradnja novog kampa koji će imati kapacitet 1500 mjesta. Međutim, šta ako u Bosnu i Hercegovinu ove godine dođe mnogo veći broj migranata? Kako je bilo i očekivano, dolaskom ljepšeg vremena povećan je i broj migranata na području Unsko-sanskog kantona. Pretpostavlja se da ih je u ovom trenutku u Krajini više od 4.500. Gotovo polovina ih je van kampova u napuštenim objektima, što ukazuje da se scenarij već četvrtu godinu ponavlja. Ono što se čeka je izgradnja kontejnerskog centra u Lipi, koji bi vrata migrantima trebao otvoriti kroz 3 mjeseca. Radovi na stalnom kampu Lipa, da ga tako definišemo, u odnosu na privremeni gore koji se također konstantno popravlja i dograđuje i dorađuje iz dana u dan, napreduju dobro i mi cijenimo da će planirana dinamika od 3 mjeseca završetka radova biti ispoštovana. Napredak je evidentan, barem kada je riječ o Lipi. Dobra koordinacija svih nivoa vlasti s međunarodnim organizacijama primjer je kako bi se situacija trebala rješavati na prostoru cijele države, a teret migrantske krize bi trebao biti ravnomjerno raspoređen. Na ovo je i ranije ukazivala austrijska ambasadorica, baš kao i veliki broj ostalih stranih zvaničnika. Međutim, osim Unsko-sanskog i Sarajevskog kantona, ostali dijelovi države ovaj problem nemaju. Vrlo je važno da vidimo centre ne samo u jednom entitetu, ne samo u 2 kantona, ali da bude fair distribuciji svih ovih migranata u čitavoj Bosni i Hercegovini. Evropska unija je do sada izdvojila oko 90 miliona eura za upravljanje migrantskom krizom u Bosni i Hercegovini. Dojam je da su rezultati mogli i morali biti puno bolji. Esencijalno je u stvari da se ostvari ta koordinacija između svih učesnika u ovome procesu, a ne da imamo samo humanitarni odgovor na krizu. Znači da svi učestvuju u ovome procesu i da se zajedno napravi sistem s pomoć kojega će se upravljati ovim sistemom. Sve ove poruke i ponuđena rješenja su itekako poznata domaćim vlastima, međutim dogovora još nema, a vjerovatno ga ni u skorijem roku neće biti. Do tada građani Unsko-sanskog kantona mogu očekivati još jednu već toliko puta viđenu situaciju. Pitanje je šta ćemo kad se izgradi Lipa kapaciteta 1500 migranata, a u Krajinu opet dođe između 8 i 10 hiljada migranata. Glavna tema ovogodišnje regionalne konferencije o bioinženjeringu koja se održava u Mostaru je kako možemo da upotrebljavamo modernu tehnologiju i vještačku inteligenciju za liječenje. Naša zemlja u teoriji prati evropske trendove, ali tehnološki ipak zaostajemo. Izvještava Nikola Bačić. Mostar je domaćin 4. regionalne međunarodne konferencije o biološkom i medicinskom inženjeringu. Ova 4. koja je do sad najveća po broju sudionika i izlagača zbog koronavirusa, kako kažu organizatori, nažalost, se održava online. Almir Badnjević, predsjednik Društva za biološki i medicinski inženjering Bosne i Hercegovine, izašao je pred novinare i rekao kako je ovo najveća ovakva konferencija u regiji i kako Bosna i Hercegovina, zahvaljujući njoj, prati trendove u ovoj vrsti inženjeringa u svijetu. Poslušajmo izjave gospodina Badnjevića i ministrice Ankice Gudeljević, koja je konferenciju i otvorila. Kao što sam vidjela iz agende za ovu konferenciju, danas će na njoj sudjelovati eminentni znanstvenici iz cijelog svijeta, koji će razmijeniti svoja mišljenja, svoja znanja, svoja iskustva. I svakako sam sigurna da će nakon ove konferencije ta znanja i iskustva biti i primijenjena. Imamo preko 500 registrovanih učesnika, dakle imamo prelijepe domaćine ovdje, dakle zaista nam je čast i zadovoljstvo da smo tu. Imamo sve svjetske organizacije za nas u ovoj konferenciji, tako da nadam se da će svi učesnici uživati u programu, naročito u ovom naučnom i stručnom programu, naredna 3 dana. Na ovoj konferenciji sudjeluje preko 500 zainteresiranih ljudi, među njima velik broj studenata i profesora,
a među izlagačima ističe se Ivan Đikić, hrvatski znanstvenik sa njemačkom adresom, čija će tema izlaganja biti ona koja je svima nama možda najzanimljivija, biotehnološka borba protiv pošasti pandemije COVID-19. Neka od predavanja mogu se pratiti i online na stranici CMBE BiH, pa za naše gledatelje koji su zainteresirani za bioinženjering, predlažem da potraže predavanja na njihovoj stranici. Studio. Hvala Nikola. Danas se obilježava Dan planete Zemlje s ciljem jačanja svijesti o okolini. Različitim događajima i akcijama nastoji se skrenuti pažnja na opasnost koja prijeti životu na Zemlji zbog povećanja globalnog onečišćenja. Ideja obilježavanja Dana planete Zemlje prvi put je predstavljena 1969. godine, a zvanično se obilježava od 1992. kada je na konferenciji Ujedinjenih nacija o okolini i razvoju u Rio de Janeiro usklađen dalekosežni program za održivi razvoj. Nakon dugo vremena, publika u Tuzli mogla je da uživa u koncertu španskog pijaniste Eduarda Ramireza Cardose. Ovaj mladi Španac najavio je i nove koncerte u Bosni i Hercegovini. Eduardo Ramirez Cardoso dobitnik je brojnih priznanja, a nakon završenog mastera nastavlja usavršavanje te nastupa diljem Europe s brojnim čuvenim profesorima klavira iz Španjolske, kao i drugih europskih zemalja. Korona ga nije spriječila da stigne u Tuzlu. En Alemania tuve mucha problemas. Nije bilo mnogo problema. U Njemačkoj je bilo malo problema jer se svaki put mora raditi PCR test. Ovo jeste moj prvi koncert u Tuzli, ali dolazio sam već u vaš grad. Htjeli bismo napraviti jedan duo koncert kamerne muzike gdje oboje imamo jednak repertoar. Odsvirati ga jednako u Tuzli, a onda i u Španiji. Mladi španjolski pijanist kaže kako bi uskoro trebao održati zajednički koncert s prijateljicom Majrom Isaković. Upoznali smo se na studiju u Vigi u Španiji. Onda smo oboje primljeni u omladinski orkestar na Kanarskim otocima. Ja sam svirao klavir, Majra je svirala violinu. Tako se rodila ideja prije 2 mjeseca da napravim solistički koncert koji će biti moj prijemni državni ispit. Tuzlanka Majra Isaković, istaknuta akademska violinistica, svirala je na brojnim značajnim europskim koncertima i bila članica velikih orkestara. Majra i Eduardo vrlo lako i jednostavno su se dogovorili za koncert u Tuzli. Majra nam kaže, umjetnost ne poznaje granice. Kada dođe do kontakta između muzičara, apsolutno se zanemari ta razlika u bilo kojim segmentima, jer zapravo komuniciramo istim jezikom i stvarno je lakše, puno mislim da je lakše nego u bilo kojem, po kojim drugim zanimanjima. Pogotovo zato što čak i kad je barijera, kad je jezična barijera, i to se prevlada vrlo lakše. Tako da, ali je veliko jedno iskustvo zato što muzika generalno dolazi iz svi veliki kompozitori dolaze iz cijele Europe i cijelog svijeta. Jako je dobro upoznati ljude koji dolaze s različitih strana. Umjetnost je ta koja spaja ljude, a koncert ovog mladog Španjolca pokazao je koliko su ljudi željni kulturnih događanja. Dnevnik je završen, hvala vam za pažnju i doviđenja.